Ovako počnemo kako je po poslovniku, kao dosadašnji predsjednik Skupštine opštine Šamac otvara konstitutivnu sjednicu Skupštine opštine Šamac. Molim gospođu Zdenka da izvršite proziku. Čini Blagoje. Ovdje. Radinov Simo. Ovdje. Kraj Prano. Ovdje. Sinč Draško. Ovdje. Svijetlja Desanka. Prisutna. Škrbić Nikolina. Prisutna. Maniković Predra. Ovdje. Ovdje Simo. Prisutna. Igorević Goran. Tu. Preman Sinša. Tu. Masa Saša. Ovdje. Jević Jovo. Ovdje. Stanišić Ruža. Ovdje. Mitrović Nedeljko. Ovdje. Miličević Đurđe. Ovdje. Deranić Mišo. Prisutna. Kertić Đurđa. Ovdje. Ljubanović Kupra. Ovdje. Kupunić Marja. Ovdje. Prešević Rajko. Ovdje. Krpić Jadranka. Ovdje. Marković Bojana. Ovdje. Sim Simo. Ovdje. Vosić Rado. Ovdje. Mešić Čeva. Ovdje. Znači, konstatujem da je u 25 odbornika pristupno svih 25 i da imamo sve uslove za rad i odlučivanje, znači da imamo kvorum. Prije nego što pročitam dnevni red, to je krivo. Sljedeći dnevni red. Tačka 1. Prijedlog rješenja o izboru radnog predsjedništva konstitutivne sjednice Skupštine opštine Šamac. Tačka 2. Prijedlog rješenja o izboru predsjednika i članova Komisije za verifikaciju mandata. Tačka 3. Izvještaj Komisije za verifikaciju mandata sa prijedlogom. A. Zaključak u usvajanju izvještaja Komisije za verifikaciju mandata. B. Rješenje o prestanku mandata odborca u Skupštini opštine Šamac mandatnog saziva 2008-2012. godina. Pod V. Rješenje o verifikaciji mandata odborcima u Skupštini opštine Šamac mandatnog saziva 2012-2016. godina. Zatim ide davanje svečane izjave načelnika opštine i odbornika Skupštine opštine Šamac. Pod 4. Prijedlog rješenja o razrješenju predsjednika, zamjenika predsjednika i članova komisije za izbor i imenovanje. Pod 5. Prijedlog rješenja o izboru predsjednika, zamjenika predsjednika i članova Komisije za izbor i imenovanje. Pod 6. Prijedlog rješenja o prestanku funkcije predsjednika Skupštine opštine Šamac. Pod 7. Prijedlog rješenja o izboru predsjednika Skupštine opštine Šamac.
Pod osam, prijedlog rješenja o prestanku funkcije potpredsjednika Skupštine opštine Šamac. 9, prijedlog rješenja o izboru potpredsjednika Skupštine opštine Šamac. 10, prijedlog rješenja o prestanku funkcije zamjenika načelnika opštine Šamac. 11, prijedlog rješenja o izboru zamjenika načelnika opštine Šamac. Posle toga bi išlo davanje svečane izjave zamjenika načelnika opštine Šamac. Pod 12, prijedlog rješenja o razrješenju vršioca dužnosti sekretara Skupštine opštine Šamac. 13, prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti sekretara Skupštine opštine Šamac. 14, prijedlog odluke o raspisivanju javnog konkursa za izbor i imenovanje sekretara Skupštine opštine Šamac. 15, prijedlog rješenja o prestanku mandata načelnika odeljenja za financije. 16, prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti načelnika odeljenja za financije. 17, prijedlog rješenja o prestanku mandata načelnika odeljenja za privredu. 18, prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti načelnika odeljenja za privredu. 19, prijedlog rješenja o prestanku mandata načelnika odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne poslove. 20, prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti načelnika odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne poslove. 21, prijedlog rješenja o razrješenju načelnika odeljenja za opštu upravu. 22, prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti načelnika odeljenja za opštu upravu. 23, prijedlog rješenja o imenovanju komisije za izbor sprovođenja postupka po javnom konkursu za izbor imenovanja sekretara Skupštine opštine Šamac. 24, prijedlog rješenja o imenovanju komisije za izbor i sprovođenje postupka po javnom konkursu za izbor imenovanje načelnika odeljenja administrativne službe opštine Šamac. 25, prijedlog rješenja o razrješenju direktora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Šamac. 26, prijedlog rješenja o imenovanju vršioca dužnosti direktora javne zdravstvene ustanove Šamac. Čuli ste prijedlog dnevnog reda, da li se neko javlja da ima prijedlog za izmjenu ili dopunu dnevnog reda? Ako nema prijedloga, samo da vas se obavijestim, pošto ova aparatura ovdje elektronska još nije na neki način popravljena, danas ćemo glasati putem ovih glasačkih listića. Pitam odbornike ko je za ovakav prijedlog dnevnog reda. Da li ima uzdržanih? Protiv? Hvala, konstatujem da je prijedlog dnevnog reda usvojen sa 25 glasova za. Prije nego da krenemo sa dnevnim redom, evo predlažem da načelnik izrazio želju da se obrati ovdje skupština. Hvala. Gospodine predsjedniče, uvaženi odbornici, članovi kabineta, predstavnici sredstava javnog informisanja, evo dozvolite mi da vas pozdravim. Imam prvo najiskreniju želju i namjeru da svima vama koji ste izabrani za odbornike Skupštine opštine Šamac čestitam, da nam svima poželim dosta sreće u radu, da kažem da imam potrebu i da se zahvalim svima onima koji su me podržali u proteklim lokalnim izborima, da se zahvalim onima koji me nisu podržali jer su možda na nekakav način doprinijeli da shvatim da sve ono što se radilo se mora i može raditi još bolje, još predanije, još odgovornije. Ne sumnjam da ćemo nakon ovih završenih izbora i nakon smirivanja nekakvih političkih strasti svi zajedno biti jedan tim, odnosno da će ova skupština biti skupština koja će donositi odluke u interesu razvoja opštine Šamac, da smo svi svjesni veoma teškog vremena u kojem živimo, da možda i nije nekakva sreća u današnje vrijeme biti ni na čelu izvršne ni zakonodavne vlasti i da ćete sigurno i vi kao odbornici zajedno sa izvršnom vlašću snositi jedan dio tereta i vremena ovog veoma teškog vremena. Ja se iskreno nadam i želim da vjerujem da moraju doći bolja vremena. Naravno da smo mi jedno zrno u mikrosvijetu, da bi napravili velike pomake, ali je sigurno da ukoliko budemo zdravo radili, ukoliko ne budemo imali nekakvih odluka koje budu vođene isključivo nekakvim sitnim interesima i stranačkim prepucavanjima, bit će nam svima lakše da napravimo jedan ambijent
da iskoristimo naš geostrateški položaj i da kažemo da je opštinska vlast zajedno sa zakonodavnom vlašću učinila sve onako kako misli da je najbolje i kako misli da treba. Želim ovdje posebno da se zahvalim i članovima kabineta na dosadašnjem radu, posebno zamjeniku načelnika koji je odlazi i u penziju. Želim da kažem da smo u ova teška vremena veoma dobro sarađivali. Iskreno se nadam da ćemo i posle ovih političkih mandata ostati u normalnim lijepim ljudskim odnosima i naravno da vam svima skupa na kraju još jednom čestitam i poželim puno sreće. Hvala vam. Hvala načelniku. Prva tačka dnevnog reda, prijedlog rješenja o izboru radnog predsjedništva konstitutivne sjednice Skupštine opštine Šabac. Za radno predsjedništvo predlažu sljedeće odbornike: Rajko Kurešević, Saša Maslić, Ruža Stančić. Za predsjedavajućeg predlažem Rajka Kureševića. Molimo da se spremite za glasanje. Tko je za ovakav prijedlog radnog predsjedništva? Činu davanja svečane izjave odbornika. Tako, način prošao, ja pravo, to je način prošao da položi plate. Pozdrav načelnika opštine da da svečanu izjavu. Ostane iza gradova. Dakle, pristupamo činu davanja svečane izjave načelnika opštine za tekući izborni period. Izjavljujem da ću poverenu dužnost obavljati savjesno i odgovorno da ću se pridržavati ustava zakona statuta opštine Šamac i drugih akata skupštine da ću se zalagati za zaštitu i unapređenje ljudskih prava i sloboda i razvoj demokratije u najboljem interesu svih građana opštine Šamac te da ću predano obavljati povjerene zadatke u cilju ravnomjernog razvoja i prosperiteta opštine Šamac Hvala. Sad će položiti zakljet odbornici. Molim vas da svi ustanemo i da damo svečanu izjavu. Izjavljujem da ću prava i dužnosti odbornika Skupštine opštine Šamac izvršavati u skladu sa Ustavom BiH, Ustavom Republike Srpske, Zakonom, Statutom opštine Šamac i Evropskom poveljom o lokalnoj samoupravi, a u interesu građana opštine Šamac. Hvala vam lijepo. Na ovaj način su svi odbornici položili zakljetvu.